Naši prethodnici su govorili da ste svjesni Allahove veličine, nikada mu ne biste grijeha učinili. Pa je na nama nasušna potreba da se upoznamo sa svojim gospodarom Allahom dželle veala, da budemo svjesni da nas on prati, nadgleda, sve čuje, sve vidi. Naši prethodnici su govorili, između ostalog, spoznao sam nekoliko stvari, jedna od njih je spoznao sam da se ne mogu sakriti od Allahovog pogleda. Zato ga se stidim. Istinski stid nije da pocrveniš, već da te Allah ne nađe tamo gdje ti je zabranio. Da se stidiš svoga gospodara, da odeš na haram mjesto, da radiš haram bez obzira i konkretno, i da psuješ svoju suprugu, da joj govoriš ružne riječi, da udaraš svoju suprugu, jer to Allah zabranio, jeste. Poslanik alejhi selam nije bio takav na kojeg se ti pozivaš. Isto tako i ona, da pruži svoj jezik, da ne može osaburati ni na jednu, da ona iznosi mahane iz svoje kuće i ostalo, sve to ono što ruši brak, što nije dozvoljeno. Trebamo biti svjesni da nas Allah dželle veala prati, nadgleda, da nije zadovoljan time. Nije musliman onaj koji nosi muslimansko ime. Musliman je onaj koji je predan Allahu, koji je pokoran Allahu. Allah mu je to naredio, Allah naredio i gotovo, ja se tome pokoravam. Zato je kuranski ajet iz sure Muhammed 19. ajet: fa'lam ennehu la ilaha illallah, ustagfir li dhanbik. Znaj, saznaj da nema istinskog Boga osim Allaha. A zatim traži oprosta za sebe, za druge vjernike. Nasušna nam je potreba da upoznamo svoga gospodara, da budemo što više svjesni svoga gospodara.